Recite, molim vas, koga poznajete od okrivljenika u ovom postupku? Gospodina Čolaka, gospodina Šimunića i gospodina Čelića. Govorite u mikrofon meni, pardon, čujem. Gospodin Čolak, gospodin Šimunić i gospodin Čilić su mi poznati. Recite, molim vas, možete nam opisati samo okolnosti vašeg poznanstva? Kako se poznajete, pod kojim okolnostima ste se upoznali? Isključivo poslovno. Vodila sam knjige. Recite, da li vam je iz konteksta vođenja poslovnih knjiga poznato trgovačko društvo Fantazija Vodeni park? Da. Iz konteksta vođenja knjigovodstva poznato mi je trgovačko društvo Fantazija Vodeni park. Recite, da li vam je poznato da li u svom okruženju Slaven Čolak ima ikakve veze s tim društvom? Ne sjećam se, to je zaista bilo prije 5 godina. Ne sjećam se sada je li Slaven Čolak imao kakve veze s tim društvom, jer je prošlo puno godina od kada sam vodila knjige. Hvala lijepo, gospođo predsjednice, takve pitanje nema. Hvala. Nema ni pitanja. Imate li vi? Izvolite. Evo ja jedno pitanje. Gospođo Česnik, možete nam reći kada ste vi zaposleni, od koje godine u tvrtki Punkt knjigovodstvo? Odnosno prvo zaposlenje. Kao što nam je ponovio iz zapisnika 15.4.2009. Možete li reći da li vi imate ikakvi saznanja i da li ste ikada mene prije upoznali prije te 2009. godine kada ste rekli o kreditima Hrvatske poštanske banke koji su predmet ovog sudskog postupka, znači 2005. 2006. godine? Ne. Hvala. Na pitanje osnovno optuženog Slavena Čolaka, od kada je zaposlena točno u Punkt knjigovodstvu i je li upoznata sa poslovanjem trgovačkih društava Fantazija, Intermedia Public i drugih koja su predmet ovog postupka, pa i sa dobivanjem kredita od Hrvatske poštanske banke u periodu od 2005. pa do njezinog zaposlenja. Odgovara do njezinog zaposlenja u Punkt knjigovodstvu. Svjedokinja odgovara, zaposlena sam u Punkt knjigovodstvu od 15. travnja 2009. I o svemu ovome što me se pita, nemam nikakvih saznanja, jer se to odvijalo u periodu prije mog zaposlenja. Nema pitanja, nema pitanja. Hvala vam.